Tehnička škola u Staroj Pazovi dobila je sredstva za zamjenu staklenika oštećenog u nevremenu na školskoj radionici u julu mjesecu ove godine. Sredstva za hitne popravke obezbijedila je pokrajinska vlada preko konkursa Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine. U periodu od 19. do 23. jula svi smo bili svedoci nevremena koje je protutnjalo kroz našu opštinu i napravilo je na objektu u školskoj radionici problem sa krovom, membranom i oštetilo nam je staklenik koji smo u proširenju konkursa Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje tražili sredstva za zamenu tog staklenika i na svu sreću smo dobili, tako da su, što se tiče toga, nama izašli u susret i jako puno će nam značiti za nastavak rada u školskoj radionici da zaštitimo našu imovinu i da mašine koje smo i uspeli da sačuvamo u nevremenu i prekrili ih folijama da mogu da budu bezbedne. Igor Mirović, predsjednik pokrajinske vlade, u sredu je uručio ugovore za 42 osnovne i srednje škole za realizaciju 46 projekata u školama u Vojvodini ukupne vrednosti 219 miliona dinara. Želim da kažem da je pokrajinska vlada, pre svega zbog medija, do sada izdvojila više od 900 miliona dinara, oko 700 miliona dinara kada je reč o direktnim sredstvima koje smo već praktično stavili gradovima i opštinama na raspolaganje. Jedan deo tih sredstava je takođe namenjen za rekonstrukciju osnovnih i srednjih škola. Osim na stakleniku, nevreme je nanelo štetu i na plafonima i zidovima radionice, a dobijanjem sredstava škola je ušla u proces saniranja posljedica oluje, kako bi sve bilo završeno pred polazak đaka 1. septembra. Osim ove obrazovne ustanove, sredstva za sanaciju štete dobila je i osnovna škola Simeona Ranicki.